Vrlo važan aspekt poslovanja svakog operatora je profitabilnost. Profitabilnost je razlika između prihoda i troškova. Cloud tehnologija, odnosno virtualizacija kao takva, može pomoći i povećanju prihoda kao i smanjenju troškova. Sa prihodovne strane, cloud tehnologija omogućava jako brzo pokretanje usluga na tržištu. Naime, do sada je za pokretanje nove usluge na tržištu bilo potrebno instalirati novi hardware te ga integrirati u postojeće mrežno okruženje, a danas sa cloud tehnologijom, odnosno sa prednostima koje pruža virtualizacija, taj proces može biti jako kratak, što znači da operator može puno brže početi zarađivati od te iste usluge, odnosno dolazi do bržeg povrata investicija. S druge strane, sa operativne strane, cloud tehnologija omogućava kupovanje neovisnih komponenti na tržištu, znači kako od hardvera, tako do virtualizacijskog sloja pa do same aplikacije. Današnja telekom rješenja su zapravo vertikalno integrirana zajedno sa hardverom i softverom od istog proizvođača, a sa cloud tehnologijom sve ove tri neovisno nabavljene komponente se zapravo trebaju zajedno verificirati, što u konačnici i može zapravo povećati trošak operatora. Zbog toga je moguće nabaviti sve tri komponente od istog proizvođača opreme, što znači da ćemo odmah dobiti jedno preverificirano rješenje sa svim njihovim karakteristikama kao performanse, redundancija, skalabilnost, a opet koristimo sve prednosti cloud tehnologije, odnosno virtualizacije, kao što je, na primjer, brzo pokretanje usluga. Ericsson je prepoznao cloud kao svoje strateško područje i u tom smjeru radi na nekoliko proizvoda. Ako krenemo od hardvera, u suradnji sa kompanijom Intel, Ericsson je razvio visokokapacitivni hardware nazvan HDS-8000 koji omogućuje efikasno upravljanje zapravo data centrima. Na taj hardware sada govorimo dalje o nekakvom softveru koji možemo instalirati, pa recimo za početak tu je softver kompanije CleverSafe namijenjen pohrani podataka, čime taj isti hardware HDS-8000 pretvaramo u sustav visokog kapaciteta gdje možemo spremiti podatke koji se mjere u petabajta mjerilima. Nadalje, Ericssonov virtualizacijski softver je nazvan Cloud Execution Environment koji se bazira na OpenStack softveru, međutim, Ericsson je tu dodao nekoliko svojih softverskih rješenja koji ide u smjeru poboljšanja performansi i redundancije samoga sustava. Nadalje, u suradnji sa kompanijom Apsera imamo hibridni cloud operativni sustav koji se naziva Continuum, koji omogućava efikasno upravljanje aplikacijama povrh više cloud platformi. Vrlo bitan aspekt u cloud tehnologiji je sigurnost. Sigurnost je jedan od glavnih razloga zašto velike kompanije u svijetu nisu usvojile cloud način poslovanja. Ericsson je to prepoznao i u suradnji sa kompanijom Guardtime je uložio napore kako bi implementirao visoku razinu sigurnosti u cloud poslovanju. Stručnjaci Ericsson Nikola Tesla sudjeluju na nizu cloud projekata u Europi. Da bismo pokazali naše sposobnosti, naše znanje, unutar ETK smo razvili jedan mali virtualni IMS sustav koji se bazira na Ericssonovom komercijalnom IMS softveru, ali i third party hardveru. Taj sustav je vrlo malen, može se prenositi tako da ga kupci mogu vidjeti i sami se uvjeriti u naše sistem integracijske sposobnosti. Važno je napomenuti da je to prvi sustav takve vrste razvijen u Ericssonu.